Sport sa univerzalnim vrednostima koje zastupa predstavlja najbolji način integracije osoba sa invaliditetom u društvene tokove. Pod sloganom Inspiriši se, projekat Socijalna integracija kroz Parasport, Para Inspired, sprovode je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu kao nosilac projekta, dok su Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine, Fond Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine i opština Inđija, projektni partneri. Cilj projekta je povećanje učešća osoba s invaliditetom u sportskim aktivnostima u pograničnom području Srbije i Bosne i Hercegovine, stvaranjem preduslova za razvoj ove vrste sporta kroz nabavku sportske opreme, povećanje profesionalnih kompetencija sportskih radnika i institucionalnih kapaciteta za rad sa sportistima sa invaliditetom. Početak projekta obeležen je otvarajućom konferencijom u Inđiji, koja je održana u junu 2019. godine. Projekat socijalne integracije kroz Parasport, Para Inspired je projekat koji zajednički realizuje Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu sa opštinom Inđija i sa Fondom evropskih poslova i sa partnerom iz Bosne i Hercegovine, Olimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine. Nadamo se da će to bavljenje sportom kroz ovaj projekat i dovesti do novih učesnika, novih naših parasportista, ali sa druge strane da će to značajno ojačati njihovu psihičku snagu, njihovu volju za bavljenje sportom, naravno na kraju krajeva i volju za životom. Ono što je značajno istaći to je da se Evropska unija značajno bavi ovom temom i izdvaja značajna sredstva za opšte paraolimpijce i uopšte osobe sa invaliditetom i to je dokaz da je 2010. usvojila Evropsku strategiju o invalidnosti za period od 2010. do 2020. godine gde je tačno precizirala koje aktivnosti, koje mere treba da se sprovode kako bi se olakšao život i unapredili uslovi i stvorili preduslovi ovim osobama sa invaliditetom da se uključe u društveno-ekonomski ambijent i u sve segmente i sfere. Jedan od značajnijih rezultata projekta je nabavka sportske opreme za sportiste sa invaliditetom kako u Srbiji, tako i Bosni i Hercegovini, a koja obuhvata i dva prilagođena kombi vozila. Također, nabavljeno je ukupno 18 sportskih invalidskih kolica, kao i sportska oprema za stoni tenis i sedeću odbojku. Sedeća odbojka je najtrofejniji sport u Bosni i Hercegovini, a kada je u pitanju stoni tenis, srpski reprezentativci su u samom svetskom vrhu sa 4 medalje sa posljednjih paraolimpijskih igara. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana osoba s invaliditetom na simpozijumu održanom u Inđiji, prisutnima su svoje iskustva preneli predstavnici Paraolimpijskog komiteta Republike Srbije kao krovne organizacije za parasportiste u Srbiji, dok se govorilo i o značaju pravilne upotrebe pojmova u javnoj sferi, o edukaciji trenera i samih sportista u ovoj oblasti i načinu funkcionisanja sistema klasifikacije. Simpozijum u Sarajevu je ugostio veći broj govornika, renomiranih profesora i stručnjaka iz oblasti sporta, parasporta i sportskog menadžmenta, kroz niz predavanja koje su otvorila brojna pitanja i doprinela tome da se o ovoj temi u društvu više razgovara. Projekat na koji smo posebno ponosni je projekat Para Inspired, gdje je Olimpijski komitet uzeo aktivno učešće u smislu obezbeđenja infrastrukture i opreme za naše paraolimpijce. Para Inspired projekat je u svojoj nameri da unapredi profesionalne kompetencije sportskih radnika koji rade sa osobama s invaliditetom, priredio dve radionice za sportske radnike iz lokalnih sportskih klubova iz Inđije, kao i trenera parasportista iz Sarajeva, Tuzle, Zenice i ostalih gradova u Bosni i Hercegovini. Prva radionica održana je početkom novembra meseca 2019. godine u Sarajevu. Sredinom decembra u Inđiji održana je druga radionica pod nazivom Sport osoba sa invaliditetom, a koja se bavila problematikom treniranja sportista sa invaliditetom. Radionicu je održala profesor dr. Romana Romanov ispred Fakulteta za sport i turizam iz Novog Sada, koji je ujedno i kondicioni trener nacionalnog stonoteniskog tima i međunarodni klasifikator za stonotenisere sa invaliditetom. Promovisanje parasporta, parasportista i njihovih sportskih uspeha je veoma značajna komponenta projekta, a na društvenim mrežama projekat prati životne priče i uspehe parasportista iz Srbije i Bosne i Hercegovine, kako bi se inspirisali i drugi na slične poduhvate.
Jedan od načina da se više osoba sa invaliditetom podstakne na bavljenje sportom bili su promotivni treninzi. U septembru ove godine je održan egzibicioni meč u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom između Srbije i Bosne i Hercegovine. Iako se igralo bez publike u skladu sa merama za sprečavanje širenja COVID-19, to sportiste nije sprečilo da odigraju mečeve u prijateljskoj atmosferi u duhu prekogranične saradnje. Moram da kažem, prezadovoljan sam svim onim što smo svi mi partneri na projektu zajednički uradili i vidjeli smo koliko imamo prostora da ovu oblast i dalje unapređujemo. Mi kao sekretarijat, naravno, preko svog pokrajinskog sekretarijata za paralimpijski sport ulažemo značajna sredstva, tako da ovo je samo jedan dobar pokazatelj da i kroz projekte možemo da pronađemo neka alternativna sredstva kojima možemo da pomognemo i sam razvoj sporta. Ispred Srbije nastupili su Borislava Perić-Ranković, koja je ujedno i ambasadorka projekta, Mitar Palikuća i Aleksandar Jevremović, koji se takmiče kao reprezentativci Republike Srbije u parastonom tenisu. Iz Bosne i Hercegovine takmičili su se Haris Eminović, Ivica Vidiček i Darko Pavlić, praćeni trenerom Jovicom Šormazom ispred stonoteniskog kluba za osobe sa invaliditetom Vrbas iz Banja Luke. Ono što je bitno da bismo pokrenuli ljude da se priključe ovoj akciji koja je tako osmišljena da se pomogne svim ostalim ljudima koji se trenutno ne bave sportom, da se negde pronađu, a ujedno je tu i saradnja sa Paraolimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine koja je na nekom nivou na kom nadamo se da će biti na mnogom boljem i da će se mnogi grane sporta prepoznati u tim nekim projektima i naći bolju saradnju, jer što god nas ima više i što god svi zajedno dajemo i ulažemo napor da se nešto postigne bolje i veće za generacije koje nažalost dolaze iza nas, to će biti lepše njima i bolje i lakše i nadamo se da neće u nekom trenutku praviti neke sitne greške koje smo mi eto na našem putu napravili i da će kroz mnoge projekte, ovo je jedan od tih projekata, ali kroz druge mnoge projekte koje će finansirati, da ne kažem, ta neka saradnja Paralimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, Evropske integracije, pokrajinski sekretarijat za sport, pomoći da se ostale osobe sa invaliditetom prepoznaju i nađu i pokušaju da dostignu, pa da ne kažem i prestignu neke naše rezultate, ali nama bi bilo jako drago da vidimo da smo napravili dobru početnu stazu za nečiji još bolji put. Veoma sam zahvalan pozivom Parainspire organizacije i naravno velika mi je čast učestvovati, odnosno da mi protivnici budu igrači poput Borislave Perić-Ranković i Mitra Palikući, naravno olimpijski, svjetski, evropski šampiona. Naravno, novi izazov za mene, iako sam nov u ovom sportu, trudit ću se i još jednom sam zahvalan svima što sam prisutan i što igram za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Projekat se finansira sredstvima Evropske unije u okviru IPA drugog programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina 2014-2020 uz podršku Ministarstva za evropske integracije Vlade Republike Srbije i Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Sredstva namenjena za sprovođenje projekta iznose 263.914,43 evra, a Evropska unija kofinansira projekat u iznosu od 224.327,27 evra. Telo za ugovaranje ovog projekta je Ministarstvo financija, Sektor za ugovaranje i finansiranje programa iz sredstava Evropske unije Republike Srbije. Ostanite inspirisani.